Prije svega pozdrav vama lično vašoj medijskoj kući Magazin Plus. Velika mi je čast što ste došli da ispratite visočku ekspediciju koja putuje po 10. put u Beograd, a ovo je 6. zvanični turnir koji organizuje Crvena zvijezda u Beogradu. Evo, Vi Sport ide po drugi put zajedno sa fudbalskim klubom Bosna. Vi Sport igra sa predpionirskom selekcijom, a nogometni klub Bosna igra sa pionirskom. Vi Sport večeras dolazi u Beograd između 8 i 9 sati, bit će smještena u željezničkom sportskom centru, to je kod hale Pionir u centru Beograda. Večeras je lagano odmaranje, sutra nam je prva zvanična utakmica, igramo na tržnom centru sa FK Voždovcem u 10 i 11 sati. Poslije toga, u poslednjim satima, smo gosti na stadionu Crvene zvijezde, gdje Zvijezda igra sa ekipom Voždovca. Onda idemo lagano bila za grada i u nedelju igramo preostale dvije utakmice turnira, igramo u 10 i 11, igramo sa Crvenom zvijezdom na Marakani i u pola dva, u pola tri igramo sa Voždovcem. Kad završimo to, onda smo gosti našim sportskim prijateljima iz fudbalskog kluba Brodarac i onda se, ako Bog da, vraćamo kući. Sportski pozdrav od škole fudbala Vi Sport i njihovih igrača, njihovog trenera Edina Muzaferija.